U Vojvodini na jutre rano budze slabši mraz, z molhu za na s Rima i Bački. Pred poladnjom budu slunečni periodi zoz rostom temperaturi. Na zahodu i siveru pokrajini budze žimnjejše zoz ritku molhu. Po poladnju še pohmarita na siveru Vojvodini možljivi slabi dišć. Ranša temperature budze od minus 8 po minus 2, a najviša dnjova od 2 po 4 stupnje. Na stredu budze pohmarene i kusce plješe za slabim dižom na siveru i zahodu žemi. U druhej polovki tižnje še predluži rost temperaturi kotra budze viša od prosekove za počatok februara i budze prehodzic dzešet stupnji prezdenj. S času na čas možljivi slabi dižč.